Danas je u prostorijama radio televizije Stara Pazova izvršeno svečano uručenje novog službenog automobila. Ključeve i potrebnu dokumentaciju uručio je Bojan Kovrlija, zamjenik načelnika opštinske uprave opštine Stara Pazova. Kovrlija je izjavio da je opština svesna važnosti adekvatnog informisanja svih njenih građana i da će i dalje kao osnivač podržavati rad radio televizije Stara Pazova. Direktor radio televizije Stara Pazova Jovica Gagrica istakao je da je teritorija naše opštine razruđena i da će novi automobil pomoći da naši novinari adekvatno i brzo izveštavaju sa svih događaja i svih naselja naše opštine, a i šire.